U poslednjih nekoliko dana u Srbiji su zabeleženi dnevni rekordi broja zaraženih koronavirusom. Gužve ispred COVID ambulanti ne jenjavaju, maske su i dalje obavezne, a rigoroznije mere nisu donete. Od petka do juče, dakle za 5 dana u COVID ambulanti u Staroj Pazovi pregledano je 1332 pacijenata, testirano 550, a pozitivan nalaz je dobilo 336 osoba. U istom periodu testirano je 50-ak dece, od nekoliko mesečne bebe preko dece iz vrtića i osnovaca, dok su najpodložniji infekciji stariji osnovci i srednjoškolci. Procenat sugrađana starijih od 70 godina koji su zaraženi je mali, a virus i dalje dominira među radno aktivnim stanovništvom, naglasila je za radio televiziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Snežana Tabaković. I među osobljem Staropazovačkog doma zdravlja ima inficiranih COVID-om, tako da zaposleni ulažu veliki napor da sve službe funkcionišu normalno. Najveći pritisak je na COVID ambulanti, koja i dalje radi sa nekoliko ekipa medicinara od 7 do 22 časa. Iako je građanima dostupno nekoliko vakcina, interesovanje za vakcinaciju je opalo. Prema podacima Doma zdravlja, za imunizaciju se već nedeljama na dnevnom nivou javlja manji broj ljudi, 50-ak, što predstavlja minimalan broj za Staropazovačku opštinu.